Od marta do kraja oktobra ove godine u 21 instituciji na nivou Bosne i Hercegovine zaposlena su 133 nova službenika. Najažurniji su bili u Upravi za indirektno oporezivanje BiH, u kojoj je zaposleno 78 radnika. U Ministarstvu pravde posao je dobilo 14 novih radnika. Po 6 je zaposleno u Službu za poslove sa strancima i Agenciju za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. Radnike su zapošljavala još 4 ministarstva, kao i brojne direkcije i agencije. Iz Uprave za indirektno oporezivanje BiH poručuju da je zapošljavanje bilo neophodno, jer je od početka ove godine do danas za 103 zaposlenih prestao radni odnos. Posebno ističemo problem starosne strukture zaposlenih u Upravi za indirektno oporezivanje. Trenutno najveći broj zaposlenih u upravi ima između 51 i 60 godina starosti, što je oko 35% zaposlenih. Preko 61 godine je 8,9% zaposlenih. Ovo znači da će samo u narednih nekoliko godina velik broj zaposlenih otići u penziju, navode iz Uprave za indirektno oporezivanje BiH. Osim broja radnika, povećan je i budžet za plate u državnim institucijama za 2020. godinu. On je iznosio 574,1 milion konvertibilnih maraka i veći je za 11,5 miliona u odnosu na 2019. godinu, kada je iznosio 562 miliona i 600 hiljada konvertibilnih maraka. Poteškoće u zdravstvu, privredi i finansijska opterećenja nisu spriječili nadležne da nastavljaju sa zapošljavanjem u javnom sektoru, smatra ekonomista Zoran Pavlović. Zaista pitanje da li je svako od tih radnih mesta bilo potrebno zaposliti novog čoveka, jer jednostavno mi sredstava za te troškove nemamo. Po meni to možda bude samo partijsko upošljavanje, jer smo imali lokalne izbore pa smo trebali zadovoljiti nečije apetite, ali ja lično mislim da je to previše skupo. U opoziciji, osim na zapošljavanje, fokus stavljaju i na stručnost kadra u zajedničkim institucijama. Kažu da je politika rada državnih institucija licemjerna i ravna nuli. Vi imate situaciju da su vam ministri ljudi koji ponavljaju razred u srednjoj školi, koji nemaju skoro nikakvih kvalifikacija, koji su tu, da kažem, stranački vojnici. I onda po tom nekom zaista izopačenom automatizmu oni zapošljavaju ljude koji su neke zvijezde na društvenim mrežama ili koji nemaju nikakve kvalifikacije. Mislim da je krajnje vrijeme da se u institucijama zapošljavaju stručni i odgovorni ljudi. Stručnost zaposlenih u institucijama na državnom nivou može se utvrditi jedino potpunom revizijom tih institucija i radnih mjesta. Ta revizija trebala bi biti nezavisna, prije svega u političkom smislu, smatraju iz nevladinih organizacija. U Sloveniji je negdje pred njihovo primanje u Europsku uniju napravljena takva revizija, ustanovilo se da ne samo da ima viška ljudi, nego ima viška kompletnih institucija koje su u nekom trenutku izmišljene, uspostavljene zbog nekih političkih dogovora i podjela i uhljebljavanja. Obzirom da smo mi siromašna i mala zemlja, ne možemo si priuštiti da plaćamo nepotrebne službenike i nepotrebne ustanove. Upravo zbog činjenice da smo siromašna zemlja i da se treba raditi na bilo kakvim uštedama, bio je povod poslanicima PDP-a u parlamentu Bosne i Hercegovine da pokrenu inicijativu da se stopa PDV-a sa 17% smanji na 5% na sve pružene usluge iz oblasti turizma, ugostiteljstva i putničkog saobraćaja. Ta stopa bi se primjenjivala do 31. decembra 2022. godine. Međutim, inicijativu nije podržalo Ministarstvo financija Republike Srpske.